U 21. kolu jedinstvo na domaćem terenu nije malo težak zadatak da uknjiži nova tri boda protiv poslednje plasirane ekipe Željezničara iz Doboja. Po kišovitom vremenu i teškom terenu fudbaleri jedinstva u sportskom centru Drago Kovačević bili su vrlo efikasne i goste iz Doboja ispratili sa 5 golova u mreži. Mrežu nesigurnog Dejana Lazića načeo Miloš Kukić u 7. minutu posle asistencije kapitena Ognjena Škorića. Do kraja poluvremena gosti nisu uspjevali stići na doma gola Stefana Đakušića. U 22. minutu Đorđe Nišić postavlja rezultat prvog poluvremena od 2:0. U nastavku Miloš Kukić se ponovo upisao u listu strijelaca i jedinstvo doveo do sigurnih 3:0. U posljednjih 10 minuta meča još 2 gola u mreži Dejana Lazića. Oba puta strijelac je bio Slaviša Baštinac, prvo u 80. minutu, a zatim i 9 minuta kasnije, čime postavio konačan rezultat od 5:0. U sljedećem kolu jedinstvo odlazi na gostovanje u Mrkonjić grad drugoplasiranoj ekipi Slobode. Oh!